Kuglaši Duba su juče kao domaćini u 15. kolu Prve lige Republike Srpske u kuglanju savladali trenutno prvoplasiranu ekipu Lijevče iz Nove Topole sa 2887 naprema 2781 oboren čun, ukupnim rezultatom 6:2. Meč poene za Dubu osvojili su Bećirević, koji je ujedno i najbolji pojedinac meča sa 516, Svračić sa 498, Kušidić sa 496 i Drljić sa 473, dok su Marin sa 465 i Rokić sa 439 poraženi od Šmitrana sa 482 i Šukala sa 483 oborena čunja. Iako su igrači Lijevča prije početka susreta bili favorizovani, potvrdilo se da su Dubičani na svom terenu nepobjedivi, rekao je Mladen Svračić, trener Duba i najbolji igrač ekipe. Oni po tabeli vrijede za favorita, ali na ovoj kuglani još niko nije pobjedio. Znači, ne mogu biti favoriti oni. Mi smo favoriti ovdje. A sad, dokad će to trajati i dokle će to ići, vidjet ćemo. To zavisi od opštine, od opštinskih organa, od kuglane, da li će kuglana biti ova ili će opština nekad u budućnosti moći steći sredstva da napravi neku kuglanu, to ćemo vidjeti. A dok je ovdje, mi smo favoriti. Svračić je zbog ostvarenih rezultata u protekloj sezoni proglašen za najboljeg kuglaša Republike Srpske, a nosi i titulu trećeplasiranog na izboru sportiste našeg grada. Imao sam par rezultata dobri ovdje, par rezultata dobri na strani. Savez prati naše rezultate od svih kuglaša u prvoj ligi Republike Srpske. Na osnovu tih rezultata, znači Savez je dodijelio meni prvo mjesto da sam bio najbolji igrač Republike Srpske. E sad, ako opština to nije prepoznala, to je njihova stvar. Komisija je odredila to što je odredila. Oni smatraju da sam ja treći igrač, ja to, ajde, da prihvatim i da ne prihvatim, nije bitno, neki svakom na dušu njegovo, kako odluče. Većina je sportista rekla u Dubci da sam zaslužio bar jednu stepenicu više, ali nek bude tako kako je odlučila komisija i ja se slažem s tim. Vi radite kao trener i kao igrač, kako su očekivanja od ostatka sezone, kakvi su planovi za dalje? Evo u ovoj sezoni mi smo imali par kikseva, pošto nismo bili kompletni, pošto nam pojedini igrači, mi smo skučeni sa prostorom i sa igračima, znači ima naš 6 standardnih igrača i ubacujemo neke povremene igrače tu. Falio nam je igrač jedan koji nam je značio, znači 2-3 utakmice koje smo izgubili za malo, to nam je znači odnijelo sezonu. E sad, šta bi? Tako je. Da imamo svoju kuglanu, da imamo svoje igrače, bilo bi masovniji sport, bilo bi više igrača. Mi bi se i ove godine borili za prvo mjesto, ali sad kako je tako, ali bit ćemo među prve 3 ekipe i ja sam zadovoljan s tim. Trener Lijevča Zoran Kecman ističe da je ovo prvi poraz njegove ekipe u sezoni. Prije svega ja bih domaćinu da čestitam na pobjedi. Trebam reći da smo mi danas došli ovdje bez 4 standardna prvotimca. Sve u svemu mi smo zadovoljni. Kažem domaćinu još jednom čestitam, oni su bili uspješni i kompletni. Ovo je nama prvi poraz ove godine i čestitam još domaćinu na dobroj organizaciji i finom prijemu na gostoprimstvu. Evo, da kažete nešto o sezoni ovoj za vaš klub, kakva je bila i kakvi su planovi? Pa naš planovi ove godine su da osvajanje prvog mjesta, trenutno 3 boda, bježimo drugoplasirnoj ekipi Bijeljine. Ovo nam je, kažem, prvi poraz ove godine. Ja se nadam da imamo još 3 kola do kraja, ja se nadam da ćemo mi uspjeti obezbijediti prvo mjesto i ulazak u Premier ligu.
Još jednom htio bih putem i vašeg medija i putem svih ostalih sredstva javnog informisanja da je kuglanje jako malo zastupljeno na programu, na kanalima, u medijima, na info sredstvima i apelujem ovom prilikom i putem vaše televizije da se malo više obrati i baci pažnje na ovaj sport, jer velika i mala su i od svih lokalnih zajednica mala su ulaganja prije svega za kuglanje kao sport, tako da smo mi ovo više entuzijazam i ljubav prema ovom sportu i tako. Vidjeli ste vi danas ovdje ima mladih momaka, ambicioznih, znači, a mi faktički više svojim sredstvima održavamo ovaj sport i da, tako reći, održavamo ga u životu. Uprkos porazu, Lijevče je i dalje na prvoj poziciji na tabeli sa 19 bodova, druga je Osa iz Bijeljine sa 17, dok su Dubičani na trećem mjestu sa 15 bodova i utakmicom manje. U narednom kolu dubički kuglaši gostuju u Bileći, gdje ih dočekuje Hercegovac. Protekle subote u Sarajevu je održan 10. jubilarni internacionalni karate turnir Ilidža Open, koji je izbornog karaktera za učesnike iz Bosne i Hercegovine. Karatisti Obilića su u jakoj konkurenciji osvojili 3 medalje u borbama pojedinačno, te sakupili prve bodove za ulazak u reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Stefan Ilić je u kategoriji juniori do 61 kg sa velikom bodovnom razlikom došao do finala. U finalu se susreo sa reprezentativcem Hrvatske, inače aktuelnim viceprvakom Evrope, od koga je izgubio malom poen razlikom i tako osvojio drugo mjesto. U kategoriji juniori do 55 kg Danilo Lazić je također stigao do finala, gdje je prema riječima trenera Gorana Jeličića zbog pristrasnosti sudija izgubio i tako se zadovoljio drugim mjestom. Najveće iznenađenje je priredio takmičar Obilića Aleksandar Babić, koji je u kategoriji kadeti preko 70 kg ubjedljivo pobjedio 3 borbe. U polufinalu je malom poen razlikom izgubio od aktuelnog prvaka Evrope, a u borbi za treće mjesto Babić je dominantno prije isteka vremena sa 8:0 pobjedio iskusnog takmičara iz karate kluba Neretva Mostar. Zbog sportskih povreda na ovom turniru nisu učestvovali Meris Zahirović, Marko Lazić i Dragan Bognar, koji su dio juniorske ekipe. Na turniru su učestvovala 72 kluba, 672 takmičara iz 6 država. U sklopu turnira održani susret muških seniorskih reprezentacija Mađarske, Crne Gore, Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine.